Kakve nam novosti stižu iz opštine Pale u 9 sati i 44 minuta otkriće nam naša koleginica Biljana Marković. Dobro jutro. Dobro jutro, Brankice. Još jednom šaljemo pozdrav iz Pala. Kao što smo govorili u našem prvom uključenju, ovdje na području Pala je u toku manifestacija Gospojinske svečanosti. Šta to sve očekuje Paljane, ali i sve one koji odluče da posjete ovu opštinu večeras i narednih dana, pitamo našeg gosta Marko Lazarević, savjetnik načelnika opštine Pale za medije i informisanje sa nama. Marko, dobro jutro, dobrodošli i hajte odmah da kažemo šta je to planirano večeras da se organizuje u Palama povodom Gospojinskih svečanosti. Dobro jutro, Biljana, vama i naravno svim gledalcima BN televizije. Pa evo, kao što ste i najavili, jedan dio Gospojinskih svečanosti je iza nas, ali predstoji nam zaista ono možda i najinteresantnije. Već večeras svi posjetioci Pala imaće priliku da uživaju u muzičko-poetskoj večeri Marka Miloševića i Borisa Režaka. To je zaista jedan duo koji osvaja region, pa će imati priliku večeras i u Palama da nastupi i da pokaže svoje umijeće, a svi naši sugrađani, kao i turisti i posjetioci opštine Pale, vjerujem da će uživati u ovoj večeri. I također za sve one posjetioce pripremljeno je jedno malo iznenađenje, jedan gost iznenađenja za večeras. Naravno, ja neću to da otkrijem. Svi oni koji budu ovdje na Studentskom trgu od 21 čas imaće priliku da vide o čemu je riječ i vjerujem da će uživati. To je što se tiče današnjeg dana, odnosno večeri, a već sutra ćemo da nastavimo sa Gospojinskim svečanostima i da uživamo u drugom po redu velikom kvizu znanja na otvorenom, koji će da bude organizovano ovdje iza hrama Sabora Svetog Arhangela Gavrila u kafićima koji se nalaze u neposrednoj blizini hrama. I evo odmah da kažem za sve vaše gledalce, sve je puno, nemamo više mjesta. Svi oni koji su željeli da učestvuju u kvizu već su se prijavili, nemamo praktično ni jednog jedinog mjesta ni za posjetioce, ni za učesnike kviza. 36 ekipa ukupno, što je apsolutni rekord. Malo smo radili istraživanje i evo gledali smo ovakvi tipovi manifestacija, organizuju se širom Republike Srpske, nije to nikakav naročit novitet, međutim ono što je interesantno, ovo je po broju ekipa, po broju učesnika zvanično najveći kviz u Republici Srpskoj. Tako da evo, iskoristit ću priliku da pozovem možda ljude, mogu možda da stanu sa strane, pored kafića, da gledaju i da vide o čemu je riječ, da uživaju zajedno sa našim kvizašima, a kvizaši ću naravno da pozovem da sutra od 19:30 budu tu na lokaciji i da svi zajedno uživamo u takmičenju, a nakon takmičenja pripremljen je i nastup DJ-a, našeg sugrađanina Ivana Kovača. To je što se tiče sutrašnjeg dana. Već preko sutra 26. avgusta očekuje nas spektakularni, vjerujem da će biti spektakularan koncert regionalne muzičke zvijezde Nataše Bekvalac. Rekli smo već u nekoliko navrata, to je poklon gospodina Draška Stanivukovića svim posjetiocima Pala u tom periodu. Pa evo, ja ću samo da iskoristim priliku da pozovem sve one koji vole Natašu Bekvalac, koji uživaju u toj vrsti muzike, da dođu na Studentski trg srijeda u 21 čas. Kao što rekoh, vjerujem da će biti spektakularno i nezaboravno. U četvrtak 27. avgusta Svečana akademija Skupštine opštine Pale povodom slave biće organizovana u Kulturnom centru od 19 časova i na samoj akademiji biće dodijeljene nagrade i priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima. Nešto što smo možda propustili u prethodnom periodu da kažemo, ali evo sada možemo sa sigurnošću da kažemo, nakon Svečane akademije u četvrtak biće organizovani koncert također jedne popularne muzičke zvijezde Teje Tajrović. Teja će da nastupi ovdje na Studentskom trgu također od 21 čas. Opština Pale nije organizator tog koncerta. Gospodin Nedeljko Elek će biti pokrovitelj i finansijer koncerta, ali evo mi imamo zaista čast i zadovoljstvo da ne u okviru slavskih svečanosti, ali u programu obilježavanja, odnosno u periodu obilježavanja slavskih svečanosti, da imamo još jedan dodatni koncert koji će biti poklon svim Paljanima. Tako da četvrtak 21 čas Studentski centar Pale, Teja Tajrović. 28. avgust centralni dan svih ovih svečanosti gospojinskih, obilježavanja dana i krsne slave opštine Pale, sveta arhijerejska liturgija u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice, služit će njegovo visoko preosveštenstvo mitropolita Dabrobosanski Hrizostom. Nakon toga obrad lomljenja slavskog kolača i trpeza ljubavi, odnosno svečani ručak za sve posjetioce
sve ljude koji se tog dana nađu i na liturgiji, ali tu u porti crkve Uspenja Presvete Bogorodice. Dakle, svi Paljani, svi turisti, svi gosti su pozvani da dođu na svečani ručak i da uživaju. To smo naravno organizovali po uzoru na tu hrišćansku filozofiju darivanja i dijeljenja sa drugima i sa onima koji možda i nisu u prilici da uživaju u tome. Uveče je svečana litija, od 18 časova večernje bogosluženje u Maloj crkvi u Palama, nakon večernjeg bogosluženja velika litija. Ako nas vrijeme posluži, ja mislim da hoće, očekujemo da litija bude zaista veličanstvena, svečana i da okupi veliki broj ljudi, sportskih kolektiva, kulturno-umjetničkih društava, ljudi sa djecom, porodica i tako dalje. Vjerujemo da će zaista biti onako divno, spektakularno i onako kako svi zaslužuju. U subotu završavamo Gospojinske svečanosti u 10:30 ujutru u holu Ekonomskog fakulteta na Palama. Tradicionalni gospojinski turnir u šahu. Omladinski šahovski klub Gambica Pala organizuje ovu sportsku manifestaciju, a uveče još jedan u nizu koncerata, koncert Slobe Radanovića, i time ćemo da, ako Bog da, spustimo zavisu na ovogodišnje Gospojinske svečanosti u Palama. Zaista bogat program ovogodišnjih gospojinskih svečanosti. Vjerujem da će naši sugrađani uživati u svemu onome što ste pripremili. Marko, hvala na izdvojenom vremenu. Bilja, hvala vama još jednom i veliki pozdrav za sve gledaoce BN televizije. Hoću zaista još jednom od srca da vam se zahvalim. Uvijek kada su Pale u pitanju, vaša TV ekipa je tu za nas. Hvala vam od srca.